U večerašnjim aktuelnostima televizije Visoko donosimo. U petak završna javna rasprava o tri nacrta budžeta, izvršenja budžeta i programa rada Općinskog vijeća Visoko za 2013. godinu. Medicinsko-biohemijski laboratorij Visočkog doma zdravlja dobio certifikat vanjske procjene kvalitete rada za 2012. godinu. Rezultat obilnih padavina proteklih dana, povećan vodostaj rijeka Fojnica i Bosna u Visokom, opasnosti od izlijevanja rijeka još uvijek nema. Udruženje Doktori i čarobnjaci realizovali nekolicinu aktivnosti promocije i podrške svojih sugrađana. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona u saradnji sa USAID-om organizovat će konferenciju na temu mogućnosti pravnog sektora za poboljšanje ambijenta za unapređenje domaćih i stranih ulaganja. Vrijeme sutra, pretežno oblačno sa kišom, tokom dana uslijed pada temperature kiša će postupno prelaziti u susnježicu i snijeg. Predsjedavajuća Općinskog vijeća Visoko, gospođa Mirela Mateša Bukva, je uputila javni poziv za završnu javnu raspravu o nacrtu budžeta općine Visoko za 2013. godinu, nacrtu odluke o izvršenju budžeta općine Visoko za 2013. godinu i nacrtu programa rada Općinskog vijeća Visoko za tekuću godinu. Građanima općine Visoko, općinskim vijećnicima, radnim tijelima općinskog vijeća, izvršnim tijelima općine, javnim preduzećima i javnim ustanovama, mjesnim zajednicama, udruženjima građana, naučnim i stručnim organizacijama, kulturnim i javnim radnicima i svim drugim na koje se odnosi da učestvuju u javnoj raspravi, Općinsko vijeće Visokog oglašava i upućuje pomenuti javni poziv. Završna javna rasprava o nacrtima dokumenata održat će se 18.1. u petak u velikoj sali općine Visoko s početkom u 14 sati. Nacrti dokumenata objavljeni su na web stranici općine Visoko www.visoko.gov.ba. Svi zainteresovani uvid u dokumente mogu izvršiti u službi za poslove općinskog vijeća i općinskog načelnika i službi za privredu, razvoj, budžet i financije. Javna ustanova Dom zdravlja Visoko, koja vodi brigu o zdravlju oko 40.000 stanovnika općine Visoko, iz dana u dan dobiva potvrde o kvaliteti svog rada i usluga. Ovoga puta riječ je o certifikatu vanjske procjene kvalitete rada Udruženja medicinskih biohemičara u Bosni i Hercegovini, kojim se potvrđuje da je javna ustanova Dom zdravlja Visoko, medicinsko-biohemijski laboratorij, uspješno obavila vanjsku kontrolu rada iz oblasti kliničke biohemije i hematologije za 2012. godinu. Svake godine u službi laboratorijske dijagnostike kontinuirano se vrši vanjska procjena kvalitete rada i izdaje certifikat o obavljanju kontrole od strane medicinskih biohemičara u Bosni i Hercegovini. Iako do sad javnost nije bila upoznavana sa redovnom dodjelom ovog certifikata našem Domu zdravlja, odnosno službi laboratorijske dijagnostike, ova potvrda o kvaliteti rada i usluga je veoma važna u domenu analize kvalitete samog rada i usluga. Sama kontrola ima za cilj poboljšanje kvalitete, a certifikat se ne izdaje ukoliko nisu zadovoljeni standardi koje naš Dom zdravlja ispunjava svakodnevno. Za termin vanjske kontrole kvalitete rada u 2013. godini javna ustanova Dom zdravlja Visoko već je obaviještena od strane Komisije za kontrolu kvaliteta rada. U javnoj ustanovi Dom zdravlja Visoko ima 151 zaposlenik koji se brinu o zdravlju stanovnika općine Visoko, a u prostorijama Doma zdravlja Visoko organizirani su i Centar za borbu protiv bolesti ovisnosti iz Zenice, koji je organizirao podjelu terapije za dobrovoljno prijavljene ovisnike sa područja općine Visoko i satelitski centar za hemodijalizu, a u organizaciji kantonalne bolnice Zenica. U Visočkom domu zdravlja angažovano je i pružanje specijalističkih usluga koje nisu u programu rada da se radi u Visokom, a u cilju približavanja zdravstvene zaštite stanovništva općine Visoko i to iz oblasti urologija, ortopedija i kardiolog ultrazvuk srca.
Obilne padavine proteklih dana zahvatile su područje Zeničko-Dobojskog kantona, pa tako nisu zaobišle ni Visoko, što je rezultiralo povećanim vodostajem rijeke Bosne i njenih pritoka. Prvi mjesec u godini je period kada očekujemo snježne padavine, što nije slučaj i ovog januara. Prije tačno dvije godine u Visokom su zabilježene poplave, a danas smo bili na terenu, na jednoj od četiri neuralgične tačke općine Visoko gdje se prvo izlije rijeka Fojnica. Imamo svakodnevnu komunikaciju sa kantonalnom upravom civilne zaštite i svakodnevno dostavljamo te podatke. Jučer je malo bio onaj uzbudljiviji dan, obzirom da je padala cijeli dan kiša, tako da smo poslali podatke 15 do 4. Jutro smo izašli na teren, obišli smo naše rijeke i shvatili smo da se ono nalaze u okviru svojih prirodnih korita, da ni jedna rijeka se nije izla i nije ugrožila ni stanovništvo, ni materijalna dobra. Znači, postoji komunikacija, postoji stalna komunikacija, to je veoma interesantno zbog ovih općina koje su pri ušu rijeke Bosne u Savo Modriće, njih to interesuje i svaki dan moramo dostavljati podatke. Trenutno se nalazimo na jednoj od četiri neuralgične tačke što se tiče općine Visoko i rijeka Fojnica gdje osvjedocimo prvo izađe dan svog korita na ovom mjestu. Druga neuralgična tačka je naselje Gornji Most gdje su četiri kuće poplava ugrožene obzirom da se nalaze na slijepom koritu Mohačanačkog potoka. I sljedeća tačka koja je isto tako opasna tokom kišnih padavina, to je područje Donje Seoče. Pitali smo šta civilna zaštita može učiniti u slučaju većeg vodostaja i mogućih poplava. Civilna zaštita što se tiče kadrovskih potencijala je veoma, veoma osakćena i slaba. Ona ima svoju službu zaštite i spašavanja na vodi i pod vodom, to je nevladna organizacija Eko Viking, i kad su u vanrednim situacijama mi angažiramo da u slučaju evakuacije stanovništva i izlaska iz njihovih kuća. Jedinica koja je uvijek spremna i pri ruci, to je jedinica profesionalne vatrogasne jedinice, u tim momentima ona je mobilna 24 sata i tu su da pomognu. Usred poplava aktiviraju svoje pumpe iz podrumskih prostorija i iz prostorija koje su niže izbacuju vodu i na taj način su na usluzi građanima. Što se tiče čamaca, civilna zaštita nema, ali u kantonu postoje čamci i na naš zahtjev oni bi nam dali, no ja se nadam da ove godine nam to neće biti ni potrebno. Prema informacijama iz Centra civilne zaštite Zeničko-Dobojskog kantona, opasnosti od izlijevanja rijeka još uvijek nema, pa možemo konstatovati da stanje i na području općine Visoko nije alarmantno, mada opreza nikad dosta, te se svakako nadamo da u narednim danima neće biti većih padavina. Visočko udruženje građana pod nazivom Doktori i čarobnjaci postoje od konca prošle godine, a u datom vremenskom periodu organizovali su niz aktivnosti sportskog i humanitarnog karaktera, kao i vida promocije uspješnih građana naše općine. Posljednja u nizu aktivnosti jeste i organizovani prevoz za podršku mladom učesniku Hajatovog muzičkog šoa Zvijezda možeš biti ti, Adnanu Koljenoviću, koji je na inicijativu ovog udruženja na posljednjem nastupu imao i značajnu podršku svojih sugrađana. Znači, pokrenuta akcija, nakon što smo vidjeli da Adnanu fali glasova, što mu je realno najveća potreba u ovom šou, kako smo vidjeli da drugi kandidati dobijaju podršku iz svojih gradova, gdje ih televizije javno reklamiraju kao da je to neki, ne znam, proizvod, mi smo odlučili da preko svog udruženja pokrenemo tu akciju podrške Adnanu Koljenoviću. Prvenstveno smo htjeli to da učinimo tako da ljudima damo priliku, a da ih obavestimo u istom trenutku da glasaju za Adnana, da daju podršku za naše Visoko, i to je organizovano pod jedinstvenom akcijom sa nazivom Glasaj za Adnana, glasaj za Visoko. Rezultati se pokazali ovog petka, mi smo sad ovaj zadnji petak prisustvovali tom šou u Vogošći, u Vog centru, i tako, ne znam, stotinjak ljudi iz Visokog je prisustvovalo tom šovu i navijali smo za Adnana. Ne znam, ljudi iz Turske su nam se javljali, naši prijatelji, koji su rekli da je fenomenalna to podrška i da im je drago kad vide da neko iz njihovog grada prisustuje takvim šovima i daje podršku našim sugrađanima. Također i glasovi su se povećali drastično, tako da Adnan sad trenutno četvrti, što je naš ponos veliki, i drago nam je da
ima priliku da prođe u dalju fazu. Ovo je trenutno top 20, ovog petka će se održati, a Adnan će imati priliku ako Bog da dođe i do finala. Ni ovoga puta doktori i čarobnjaci neće stati na podršci i promociji ljudi koji na jedan način promovišu samo visoko. Nakon što smo vidjeli kakva je podrška Visočana, u stvari kako oni žive za Mahalu i dalje žive za Raju tu iz Visokog, odlučili smo da kao udruženje pokrenemo i akciju, odnosno organizujemo prevoz do Vogošće, do Vog centra za sve one koji žele da prisustvuju tom šovu. Međutim, nismo mogli da skupimo mnogo tih putnika koji bi htjeli da idu s nama, jer nažalost ne možemo da kupimo dovoljno karti koje se rasprodaju, danas su već karte rasprodate, tako da nismo bili u mogućnosti. Međutim, sigurno nekih 50 ljudi iz i preko udruženja doktori Čarobnjaci će da prisustvuje ovom šovu u petak i da navijaju za Adnana. Ovo udruženje u sklopu aktivnosti je prošle godine napravilo pregradu na košarkaškom terenu iza nekadašnje robne kuće VM-a. I unutar istog djeluje i košarkaška sekcija, o čijem radu su nas također upoznali, te o nekoliko humanitarnih akcija potrebnih za pomoć ugroženog stanovništva. Na sastanku koji je održan u nedjelju 13. januara stvorili smo upravni odbor i trenutno aktivnosti naše sljedeće su da ćemo odigravati termine u Partizanu koji su trenutno, da ćemo primati nove članove u košarkašku sekciju, odnosno u kompletno udruženje doktori Čarobnjaci, te da ćemo organizovati prijateljske utakmice i da ćemo organizovati u stvari akcije podrške našim sugrađanima. Ono što je važno još da napomenem je da udruženje doktori Čarobnjaci organizuje i humanitarne akcije, tako smo pomogli našem sugrađanu Inel Haliloviću, koji je, evo kako čujemo, zadnjih dana došao do kuće i da se bolje osjeća, tako da nam je drago da smo mi bili jedan dio te pomoći iz Visokog za naših sugrađana Inela Halilovića. Priča o doktorima i čarobnjacima samo je jedna u nizu o aktivnim nevladinim sektorima i udruženjima koji su nosioci aktivnosti koje u Visočkoj svakodnevnici makar privremeno skidaju epitet monotonog. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona u saradnji sa USAID-om organizovat će konferenciju na temu mogućnosti pravnog sektora za poboljšanje ambijenta za unapređenje domaćih i stranih ulaganja. Ideja o održavanju konferencije je pozitivna reakcija na tematsku konferenciju o podršci sektora pravde privrednom razvoju Bosne i Hercegovine, koja je održana u novembru prošle godine u Sarajevu u organizaciji USAID-ovog projekta podrške razvoju sektora pravde. Konferencija na temu mogućnosti pravnog sektora za poboljšanje ambijenta za unapređenje domaćih i stranih ulaganja održat će se u petak 18. januara sa početkom u 10 sati u sjedištu kantona. Na konferenciji će učestovati predstavnici privrednih subjekata, finansijskih i državnih institucija, udruženja privrednika, poslodavaca i sindikata, zatim predstavnici ekonomskih odjela ambasada te predstavnici organizacija međunarodne zajednice. Prema najavama meteorologa, sutra u Bosni i Hercegovini možemo očekivati pretežno oblačno vrijeme u zapadnim područjima i na planinama sa susnježicom i snijegom, a u ostalim dijelovima sa kišom. Tokom dana padavine će postupno jačati i u Bosni uslijed pada temperatura kiša će postupno prelaziti u susnježicu i snijeg. Vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera, jutarnja temperatura od minus 4 do 2 na jugu do 7, a najviša dnevna od 1 do 5 na jugu do 10 stepeni. U visokom pretežno oblačno vrijeme sa kišom tokom dana uslijed pada temperature kiša će postupno prelaziti u susnježicu i snijeg. Jutarnja temperatura oko 0, a najviša dnevna oko 5 stepeni Celzijusa. Kada je riječ o biometeorološkoj prognozi, promjenljivo vrijeme i dugotrajne padavine negativno će djelovati na raspoloženje većine populacije, a tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata i dalje će biti izražene. Opća slika će biti lošija u Hercegovini, dok bi u ostatku zemlje sutra tokom dana trebalo biti nešto ugodnije uslijed povremenih stabilnih perioda.